tehničkoj školi Ivan Carić otvorena je projektna nedelja koja se završava sutra. Takmičenje se sastoji od 5 kategorija, ukupno će se takmičiti 59 projekata. Predstavnici Rotari kluba uručili su školskom centru sa domom učenika Dositej Obradović najsavremeniju opremu za merenje sluha i rehabilitaciju sluha i govora vrednu 65.000 evra. U okviru manifestacije Muzeji za 10, koja počinje sutra i traje do 18. maja, Savremena galerija i Gradski muzej pripremili su sugrađanima mnoštvo besplatnih kulturnih dešavanja. Iako su već obezbedile titulu državnog prvaka, fudbalerke Spartaka bile su više nego ubedljive na gostovanju protiv Sloge iz Zemuna. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, a vi pratite Infoblok i UEKO televizije. U tehničkoj školi Ivan Carić otvorena je projektna nedelja, koja se završava sutra. Takmičenje se sastoji od 5 kategorija, ukupno će se takmičiti 59 projekata. Među mnogobrojnim učesnicima projektne nedelje našli su se i učenici Politehničke škole gimnazije Svetozar Marković. Projekat iz Politehničke škole predstavio je Filip Vuković zajedno sa svojim kolegom iz razreda. U pitanju je stona LED lampa, koja radi na principu dva magneta, a namenjena je prvenstveno svim ljubiteljima društvenih mreža. Projekat pod nazivom Samozalivajuće saksije rezultat je rada dve učenice ove škole. Iz gimnazije Svetozar Marković našao se projekat Školski dnevnik Svetozarac. Školski dnevnik Svetozarac je nastao kao ideja jedne emisije koja će da ispromoviše školu na neki način, učenike škole, događanja u školi, naše takmičare, generalno da malo ovaj naš medijski prostor koji je takav kakav jeste oplemeni s nekim prilozima, nekim zanimljivostima, sportskim dešavanjima, kulturno-umetničkim dešavanjima. Lampa je uglavnom namenjena da osvetli lice te osobe koje se snima. Glavnu izradu smo najviše radili ja i moj drug. Imali smo drugare koji su nam pomogli oko nekih stvari, ali uglavnom smo mi sami izradili. Mi smo radili na projektu Samozalivajuće saksije, to je hidrokulture. Najkraće rečeno, to je uzgajanje biljaka uz pomoć vode. Ne koristi se opšta zemlja, koristimo glinene granule koje nam pomažu da držimo biljku uspravno i upijaju vodu, što pomaže biljci da koren crpi vodu i hranjuje materije. Saksiju smo napravili od reciklažnog materijala. Time želimo da napomenemo da za ovo ne treba koristiti plastične saksije. Ove godine u 5 kategorija automatizacija i robotika, uređaj i proizvodi i sklopovi, informatika, aktivnosti, događaj i društveni angažman nadmetaće se 59 projekata koje će ocenjivati 12 članova komisije iz sveta obrazovanja, kulture i privrede, rekao je direktor tehničke škole Ivan Carić Željko Rajčić. Projektna nedelja jeste jedinstvena manifestacija koja postoji samo u Subotici, manifestacija koja nam govori da Subotica jeste i treba biti kapija Evrope, gde učenici svojom inventivnošću pokazuju da nam je budućnost svetla, samo je potrebno da brod plovi još dugi niz godina u pravom smeru. Svečanom otvaranju projektne nedelje prisustvovala i pomoćnica ministra za dualno obrazovanje Gabriela Grujić. Ovako masivna manifestacija u teškim okolnostima u kojima se nalazimo dokaz je kuda ide obrazovanje u Republici Srbiji. Upravo tamo gde i treba da bude da i zaslužujemo, a to je da kroz ovakav vid projektnog obrazovanja steknete onaj vid znanja koji će kod vas osvestiti da su kako teorijska znanja, tako i veštine neophodne za vaš siguran put i vašu sigurnu karijeru, ali u svojoj zemlji. Da gradite budućnost kompanija, da gradite svoju karijeru tamo gde želite, a sigurna sam da je to ovde. Ovogodišnju projektnu nedelju organizovali su poslovni inkubator Subotica i tehnička škola Ivan Carić, a otvaranju su prisustvovali i načelnik Severnobačkog upravnog okruga Bojan Šoralov, predstavnici lokalne samouprave, predstavnici školske uprave Sombor i direktori osnovnih i srednjih škola. Rok za uplatu obaveze za drugi kvartal godišnjeg poreza na imovinu za 2021. godinu za poreske obveznike, fizička lica, preduzetnike i pravna lica je do 17. maja, saopštio je danas Sekretarijat za javne prihode, a prenosi Tanjug.
Prema zakonu o porezima na imovinu, porez se plaća tromesečno u roku od 45 dana od početka tromesečja. Fizičko lice po rešenju o utvrđivanju poreza na imovinu za 2021. godinu ima obavezu da u roku od 15 dana od dana prijema rešenja plati pozitivnu razliku između dospele kvartalne obaveze po tom rešenju i akontaciono plaćanje obaveze. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kašnjenja u plaćanju, kao i pokretanje prekršajnog postupka. Za sve potrebne informacije obveznici se mogu obratiti nadležnim opštinskim odeljenjima Sekretarijata za javne prihode svakog radnog dana od 8 do 14 časova, izuzev srede kada se mogu obratiti od 8 do 18.30 časova, navodi se u saopštenju. Predstavnici Rotary kluba uručili su školskom centru sa domom učenika Dositej Obradović najsavremeniju opremu za merenje sluha i rehabilitaciju sluha i govora vrednu 65.000 evra. Ova vaspitno-obrazovna ustanova dobila je najsavremeniju opremu u vidu gluve sobe koja služi za određivanje stanja sluha, nov audiometar, timpanometar, dva digitalna logopedska seta, dva Xafa D aparata, četiri komunikatora, set Amigo aparata, opremu za interaktivan pod i zid. Ova oprema zamenila je zastarele aparate koji su bili stari između 25 i 35 godina, ističe direktorka školskog centra sa dobom učenika Dositej Obradović, Nataša Nimčević. Oprema koju smo dobili je takva da možemo zaista da se pohvalimo najsavremenijim uslovima rada, ne samo kada je u pitanju otkrivanje rana, otkrivanje slušnog oštećenja, nego i u oblasti rane intervencije, kao i u oblasti kontinuiranog govorno-jezičkog razvoja. Mišljenja smo inače da rana intervencija nije dovoljno dobro pokrivena na teritoriji grada i da na tome svakako treba raditi, a kada pričamo o ranoj intervenciji, mislimo na uzrast dece od 0 do 3 godine, pogotovo kada su deca slušno oštećena u pitanju. Ideja za ovu donaciju datira još iz 2018. godine, a njen inicijator je bivša predsjednica Rotary kluba Subotica, dr. Katja Puleva. Kako je danas istaknuto, 65.000 evra za ovu donaciju prikupljeno je zahvaljujući Rotary klubovima iz celog sveta. Naše geslo je najviše dobijaju oni što najviše daju. Veliki projekat, 65.000 evra sprovedeno u obliku opreme i obuke nastavnika. Ja se iskreno nadam da će i drugi subjekti ovog društva pratiti naše stope i da ćemo uspjeti da promenimo još mnogo, mnogo života dece na bolje. Osim savremene opreme iz ove donacije, obezbeđena su i sredstva za obuku 12 surdoaudiologa iz školskog centra sa domom učenika Dositej Obradović, koja će biti realizovana u narednom periodu u Zagrebačkom centru za rehabilitaciju sluha i govora Suvak. U okviru manifestacije Muzeji za 10, koje će se u Subotici održati od sutra do 18. maja, Savremena galerija i Gradski muzej pripremili su sugrađanima mnoštvo besplatnih kulturnih dešavanja. Manifestacija Muzeji za 10 predstavlja najveću nacionalnu muzejsku inicijativu na teritoriji naše države, koja je jedinstvena i u evropskom kulturnom prostoru. Ovim povodom muzeji i srodne institucije kulture širom Srbije nude 7 dana besplatnog programa čime obeležavaju Međunarodni dan muzeja, Evropsku noć muzeja i Nacionalnu nedelju muzeja. U Savremenoj galeriji sutra će u sklopu programa biti organizovan razgovor sa umetnikom Aleksandrom Botićem sa početkom od 18.00. A u četvrtak 13. maja od 17 časova biće organizovana radionica Mala škola zaštite spomenika kulture Palata Rajhl za decu uzrasta od 8 do 12 godina. Na programu u petak također sa početkom od 17 časova naći će se i tribina Centra za savremenu kulturu i umetnost Subotica, decentralizacija kulture i razvoj publike. U Subotu ćemo imati čitav dan posvećen našoj saradnji sa zajednicom. Naime, u Subotici je nedavno prošle godine formiran Centar za savremenu kulturu i umetnost i to će biti njihovo prvo pravo predstavljanje našem gradu. Dakle, od 17 časova u Subotu centar će izvesti jedan veoma interesantan performans, a od 18 časova će govoriti o svom radu, o svojim budućim namerama i imat ćemo jednu vrlo interesantnu debatu na temu decentralizacije kulture i razvoja publike. Nedelja je neradni dan za muzeje kao i ponedeljak,
a program završavamo u utorak 18. maja, koji je zapravo i Međunarodni dan muzeja. I tog dana u 18 časova ću održati jedno predavanje na kojem ću govoriti o savremenoj umetnosti u muzejima, zašto nam je potrebna i čemu nam ona uopšte služi. Učenici odseka solo pevanje u muzičkoj školi Subotica održat će sutra koncert u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava. Koncert je posvećen povratku u školu i proleću, a na njemu će nastupiti učenici odseka solo pevanja koji se takmiče u raznim kategorijama na festivalima i takmičenjima u zemlji i inostranstvu. Koncert će biti održan u zadužbini Dušana Radića od 18 časova, a ulazi slobodan uz poštovanje svih protivepidemijskih mera. Nastupit će učenici koji se takmiče u raznim kategorijama, na raznim takmičenjima u zemlji i inostranstvu. Biće tu kamernih ansambala gde će se čuti dueti, zatim solo izvođača, imamo i muških glasova i ženskih glasova i ono što je veoma važno istaći, to je da je ovaj koncert organizovan i u promotivne svrhe našeg odseka za solo pevanje na kome predajemo profesorka Herodek Eva i ja. Upis nam je 1. i 2. juna i tada primamo novu decu, odnosno nove učenike koji dolaze prvi put u muzičku školu ili su završili nižu muzičku školu, a žele da upišu solo pevanje u osnovnoj muzičkoj školi. Na autoputu E75 će se do 23. juna od 7 do 17 časova u smeru Subotica-Novi Sad izvoditi radovi na rehabilitaciji kolovozne konstrukcije u dužini od 5 km. Tokom izvođenja radova saobraćaj će se odvijati dvosmerno kolovoznom trakom iz smera Novi Sad-Subotica, saopštilo javno preduzeće Putevi Srbije. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica u Subotici i okolnim naseljima sutra će biti privremeno isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. U Subotici bez struje će biti od 10 do 12 časova deo aleje Maršala Tita, stambena zgrada broj 3, deo trga Jakaba i Komora, leva strana između trga Sinagoge i Miloša Obilića sa stambenim zgradama brojevi 8, 10, 12, 14, 16, 18 i kiosci na početku leve strane Mlečne pijace. Od 13.20 do 14 časova bez struje će biti ulica Matije Korvina od broja 5 do 13. Na Kelebiji od 9 do 12.20 bez struje će biti Dugina, ulica Topole, Bršljanska, Graničarska i Rekreacioni centar. U Bačkom Sokolcu od 13 do 14.20 bez struje će biti Moravički put i deo Cerske. Na Šupljaku od 8.30 do 11 časova struje neće biti u Novom Šoru sa okolnim salašima. U Trešnjevcu od 9 do 13.30 bez struje će biti ulice Zemunska, Pionirska, Tuzlanska, Topčiderska od Zemunske prema kraju, Kiš Ferenca, Bajzak, Mihalja, Pekla, Silvester, 29. novembar, Bolmanska, Nova, Vinogradska, Malo Miđoš od 9 do 10 časova bez struje će biti Most, Nade, Lovćenska, Mala, deo glavne. A od 10.30 do 11.30 strujene će biti ulicama Vuk Karadžić, Kudeljarska, Zore, deo Ferenca Fehera i deo glavne. Naredni minuti infobloka rezervisani su za pregled sportskih informacija. Fudbalerke Spartaka bile su veoma raspoložene u četvrtom kolu play-offa Superlige Srbije, pošto su na gostovanju deklasirale Slogu iz Zemuna čak sa 0:9. U duelu protiv Zemunki dominirala je Tijana Filipović, koja se 4 puta upisala u listu strelaca, a preostale pogotke za izabranice šefa stručnog štaba Borisa Arsića realizovale su Keri Zerfos, Anastasija Ćirić, Moli Fjedler, Živana Stupar i mlada Anđela Marković, koja je ubeležila debitantski nastup za Spartak. Perspektivni jedriličar Palića Nenad Zakić osvojio je treće mesto u generalnom plasmanu i u kategoriji dečaka, a njegov klubski kolega Bertalan Molnar bio je treći među dečacima do 12 godina na internacionalnoj regati SEOK, koja je po 14. put održana na Paličkom jezeru. Uz učešće 61 takmičara iz Makedonije, Crne Gore, Mađarske, Slovačke i Srbije, ova regata bodovala se i za državno prvenstvo, u čijem sklopu se Nenad Zakić našao na pobedničkom postolju u generalnom plasmanu i u kategoriji dečaka, dok je Bertalan Molnar takođe bio prvi, ali kod dečaka do 12 godina.
Na čelu sa trenerom Dejanom Zakićem zapažene rezultate ostvarili su i ostali takmičari jedriličarskog kluba Palić, Roland Kovač i Tamaš Arnold, a veliki trud uložila je i mlada nada kluba Tijana Zakić. U Stolnoteniskoj sali pored hale Sportova u sredu odigraće se redovan prvenstveni meč Superlige Srbije između stolnotenisera Spartaka i TSC-a iz Bačke Topole. Ovaj komšijski derbi startovaće u 17 časova. Takmičari plivačkog kluba Spartak, predvođeni trenerima Milanom Jovanovićem, Vladanom Konjevićem i Jelenom Subotić, osvojili su ukupno 29 medalja, od kojih je 12 zlatnih, 7 srebrnih i 9 bronzanih na takmičenju Mladost Rosenfeld, čiji domaćin je bio Zrenjanin. Proteklog vikenda u Subotici je održano prvo kolo Pionirske gimnastičke lige za devojčice. Takmičarke Gimnastičko-sokolskog društva Spartak u prvoj selekciji, u kojoj su se nadmetale devojčice od 6 do 8 godina starosti, ekipno su osvojile prvo mesto. Pojedinačno na pobedničkom postolju našla se Mila Radić. Petra Ostrogonac bila je druga, a Nikoleta Terek Štetić treća, dok je u trećoj selekciji pojedinačno bronza pripala Lauri Prčić. Džudista Spartaka Vuk Bošnjak pod vodstvom trenera Milana Bogića osvojio je bronzanu medalju u kategoriji do 100 kg na prvenstvu Srbije za juniore. Subotički bokser Veljko Gligorić plasirao se na treću poziciju i osvojio je bronzanu medalju u kategoriji do 56 kg na prvenstvu Balkana, koje je uz učešće 16. selekcija održano u Zagrebu. Komemoracije povodom smrti nekadašnjeg istaknutog odbojkaškog reprezentativca Jugoslavije, trenera i profesora fizičkog vaspitanja Miodraga Skaleta Gvozdenovića održat će se u četvrtak u Velikoj većnici gradske kuće sa početkom od 13 časova. U znak sećanja na ogromnu posvećenost, lojalnost i ljubav prema brendu i kolegama koje je nesebično delila, u hotelu Galerije u sredu u 16 časova održat će se komemoracija povodom smrti Snežane Mišić, brand menadžera CNC kompanije. Snežana Mišić preminula je u 48. godini života, a sahranjena je 6. maja na groblju u svom rodnom Nadalju. Više od dve decenije uspešno je sarađivala i sa našom medijskom kućom i uvek se rado odazivala svim našim pozivima. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne sunčano, popodne promenjivo oblačno vreme, povremeno sa kišom. Duvaće slab vetar, minimalna temperatura 12, maksimalna dnevna 23 stepena. Nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Oprez se savetuje srčanim i bolesnicima sa respiratornim tegobama. Reumatski bolovi i nesanica su moguće meteoropatske reakcije. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana koncentracija. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U tehničkoj školi Ivan Carić otvorena je projektna nedelja koja se završava sutra. Takmičenje se sastoji od 5 kategorija, ukupno će se takmičiti 59 projekata. Predstavnici Rotari kluba uručili su školskom centru sa domom učenika Dositej Obradović najsavremeniju opremu za merenje sluha i rehabilitaciju sluha i govora vrednu 65.000 evra. U okviru manifestacije Muzeji za 10, koja počinje sutra i traje do 18. maja, Savremena galerija i Gradski muzej pripremili su sugrađanima mnoštvo besplatnih kulturnih dešavanja. Iako su već obezbedile titulu državnog prvaka, fudbalerke Spartaka bile su više nego ubedljive na gostovanju protiv Sloge iz Zemuna. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program Ju Eko televizije.